Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač naglasio je da je neophodno da MUP Republike Srpske uvede rezervni sastav policije da bi uspješno odgovorio na niz bezbjednostnih izazova sa kojima može Srpska da se suoči, poput migranske krize, elementarnih nepogoda i drugih vanrednih situacija. Već sada u prijedlogu zakona o policiji i unutrašnjim poslovima će se naći i prijedlog o uvođenju rezervnog sastava policije u Ministarstvu unutrašnjih poslova, što je nova kategorija. Nekad smo to ranije imali, poslije rata rezervni sastavi su ukinuti, međutim pokazuje se da je neophodno da imamo dodatne snage kojima možemo da se suprotstavimo ne samo migrantskoj krizi, već i mnogim drugim stvarima poput elementarnih nepogoda, pomoći stanovništvu itd. To je jedna nova organizovana snaga sa jednim brojem mladih ljudi koji će biti uvedeni u Ministarstvo unutrašnjih poslova kao rezervni sastav koji će se pojaviti samo onda kada je potreba i na poziv i sa ovlaštenjima kao aktivni sastav policije kada su angažovani da rade na poslovima, na policijskim poslovima u Republici Srpskoj. Lukač je, govoreći o materijalnom statusu pripadnika MUP-a, istakao da se do nedavnog povećanja plata išlo dugi niz godina i da se ovaj zakon nije značajno mijenjao. U zadnjih 4-5 godina mnogo se uložilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Moram da kažem da, pored uniformi koje možete da vidite, da policija ima nove uniforme, da su one prepoznatljive i da su veoma kvalitetne, smo uložili mnogo i u vozila, vozni park koji nam je svakodnevno potreban jer naši policajci u svojim aktivnostima 24 sata koriste ta vozila i jednostavno imamo jedan kontinuitet u zameni tih sredstava i ostale opreme. Mnogo smo radili po pitanju opremanja sa adekvatnim naoružanjem i kratkim i dugim naoružanjem za našu redovnu policiju, ali naročito za jedinice za podršku i za specijalnu jedinicu koje se danas opremljene sa najsavremenijim naoružanjem i sve to što nose imaju za to zakonsko uporište, mada smo imali mnogo određenih napada od pojedinaca, zašto se policija Republike Srpske naoružava, u kom cilju, zašto to radi. Radimo samo u skladu sa zakonom. Ministar unutrašnjih poslova Srpske rekao je povodom obilježavanja predstojećeg dana policije Srpske 4. aprila da je to jedan od najznačajnijih datuma u kalendaru MUP-a koji se svake godine obilježava skromno, ali svečano.